Odbojkašice Zlatibora savladale su na parketu dvorane sportskog centra Čajetina ekipu Ivanjice sa 3-0 po setovima 25-19, 25-10 i 25-11 u utakmici 16. kola prve B lige. Čajetinkama je ovo 11. pobjeda u 14 odigranih utakmica, peta uzastopna u ligi, tako da sada imaju 34 osvojena boda. Iako su utakmice ove dve ekipe prethodnih godina uglavnom bile veoma neizvesne, ovoga puta ta neizvesnost je skoro u potpunosti izostala. Izuzetak je bio prvi period u kojem su timovi bili poprilično izjednačeni, u nekoliko navrata se smenjivali u vođstvu, da bi u završnici domaći sastav konkretnijim napadom uspeo da dođe do osvajanja ovog seta. U naredna dva seta Čajetinke su u potpunosti dominirale, uspevajući da većim delom oba ova perioda očuvaju dvocifrenu prednost u poenima. Hvala na čestitkama, bilo bi neizvesna utakmica da su ekipa Ivanjice, da kažemo, došla na utakmicu. Ne, nego stvarno su bile neisponirane, imali su srijedu tešku utakmicu gde su do malo kao da redovno. Tako da su izgubili su teške 3-2, malo od toga, vjerovatno takav dan da se pogodio, tako da nisu igrali. Već sredinom naredne sedmice Zlatibor će odigrati odloženu utakmicu sa ekipom Zaječara, tako da i u narednom periodu nastavljaju odigravanje utakmica u ritmu sreda-subota.